zapravo za presudu da kažemo da je samo jedan od utisaka to neznatno smanjenje kazni. Čini mi se da je mnogo važnije ona činjenica da je i žalbeno veće potvrdilo nalaze prvostepenog veća, da je tokom 99. godine na Kosovu postojala organizovana kampanja proterivanja kosovskih Albanaca, da je postojalo takozvano zajedničko zločinačko udruženje, na čijem je čelu bio Slobodan Milošević, a u kome su, potvrdilo je i žalbeno veće, učesnici bili i Nikola Šajnović, Nebojša Pavković i Sreten Lukić. Više puta je duh Slobodana Miloševića se pojavio u sudnici Tri Haškog tribunala tokom izricanja današnje presude, kada je govoreno o ovoj trojici optuženih. General Vladimir Lazarević nije bio nije osuđen kao član zajedničkog zločinačkog udruženja, ali je osuđen za pomaganje i podržavanje ovih zločina. Kada je se čekala presuda, konačna presuda optuženima za zločine na Kosovu, mnogo se razgovaralo o tome, bilo je mnogo pitanja, kojim će se kriterijumom voditi žalbeno veće Haškog tribunala? Da li će se prema visokim zvaničnicima u vojsci, policiji i u državi Srbije 99. godine odnositi kao prema Gotovini, Ramušu Haradinaju, Fatmiru Limaju ili možda Momčilu Perišiću ili Jovici Stanišiću? Današnja presuda žalbenog veća daje odgovor ne. Ovde se ponovo vratilo ka onim standardima gde se vrlo lako može, kada se hoće, dokazati odgovornost i komandnog kadra. Evo kako je to danas izgledalo u sudnici 3 Haškog tribunala. Pravosnažnom presudom Nikola Šajnović osuđen je na 18 godina zatvora umesto na 22 koliko je dobio prvostepenom presudom. Sretenu Lukiću kazna je sa 22 godine smanjena na 20, a Vladimiru Lazareviću sa 15 na 14. Žalbeno veće potvrdilo je samo presudu Nebojši Pavkoviću na 22 godine zatvora. Kao i prvostepeno veće i najviša haška instanca presudila je da je u vrhu Srbije 99. godine postojalo takozvano zajedničko zločinačko udruženje čiji je cilj bio proterivanje kosovskih Albanaca. Na čelu se nalazio Slobodan Milošević, a članovi su bili Pavković, Lukić i Šajnović. Šajnović nije dokazao da je sud pogrešio u zaključku da je on 99. bio jedan od najbližih saradnika i čovek od poverenja Slobodana Miloševića. Šta više, Šajnović nije pokazao da je pretresno veće pogrešilo kada je ustanovilo da je on imao značajnu moć u vojsci i policiji i da je bio politički koordinator svih snaga 98. i 99. Pažljivom analizom zaključaka pretresnog veća da je Sreten Lukić bio svestan ovih navoda o zločinima raznih jedinica na Kosovu od sredine 98. kao i informacija o ratnim zločinima i masovnim proterivanjima civila 99. Žalbeno veća smatra da je to bio ispravan zaključak. Bliskost sa Miloševićem, kome se po istim navodima takođe sudilo u Hagu, pominjana je i u utvrđivanju odgovornosti Nebojše Pavkovića. Pavković je sve vreme naređivao i podržavao operacije na Kosovu, doprinosio je atmosferi nekažnjivosti svojim nepotpunim izveštavanjem o zločinima njegovih potčinjenih, a nije preduzeo ni mere protiv počinilaca, što je ohrabilo činjenje zločina. Bliska veza sa Miloševićem omogućavala mu je da preskače lanac komande u vojsci. Žalbeno veće iskoristilo je priliku da se ogradi od oslobađajuće presude generalu Momčilu Perišiću, odnosno od kriterijuma da se komandant vojske ne može osuditi bez dokaza da je želeo da izvrši ili da pomogne drugima da izvrše zločin. Na to se pozivala u žalbi odbrana generala Lazarevića. Žalbeno veće ne slaže se sa presudom Momčilu Perišiću. Žalbeno veće smatra da u proceni odgovornosti za pomaganje i podržavanje zločina prvostepeno veće nije moralo da ustanovi da li je Lazarevićevo ponašanje bilo konkretno usmereno na pomoć i podržavanje i pružanje moralne podrške činjenju zločina vojske Jugoslavije. Posle smanjivanja kazni, Nikola Šajnović prvi će moći da zatraži privremeno puštanje na slobodu, budući da je izdržao gotovo dve trećine kazne na koju je osuđen.